Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova Sektora za vanredne situacije u skladu sa najavama Republičkog hidrometeorološkog zavoda uputili su upozorenje gradskim i opštinskim štabovima za vanredne situacije za hitno preduzimanje operativnih i preventivnih mera. Prema najavama Republičkog hidrometeorološkog zavoda za večeras, noćas i sutra teritoriju Republike Srbije očekuju grmljavinske nepogode sa gradom, olujnim vetrom i velikom količinom padavinama za veoma kratko vreme. Pripadnici sektora za vanredne situacije, vodeći se najavama Republičkog hidrometeorološkog zavoda, hitno su obavestili Mačvanski i Kolubarski okrug da proslede upozorenja gradskim i opštinskim štabovima, kao i da vatrogasci spasioci vrše obilazak stanovništva sa akcentom na potencijalno kritične tačke. Takođe, obavešteni su i upozoreni Beograd, Sremska Mitrovica i Kragujevac, dok su svi ljudski i materijalno-tehnički resursi stavljeni na raspolaganje u cilju spasavanja ljudskih života i materijalnih dobara.